Predsednik Srbije Aleksandar Vučić odlučio je da ne razgovara sa predstavnicima Prištine u Briselu. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić rekao je da je pitanje da li će se i kada nastaviti razgovori sa Prištinom. Zbog svih laži, pokvarenosti, prevara i odvratnog pristupa koji su prema Srbima, srpskoj strani, predstavnici Prištine pokazali prethodnih dana, vređajući, obmanjujući, preteći čak i predsednikovoj 16-godišnjoj ćerki. Zbog svega što su uradili prethodnih dana, predsednik Vučić neće danas razgovarati sa predstavnicima Prištine ovde u Briselu i pitanje kako i kada, da li ćemo sa ovima ili sa nekim ljudima u budućnosti koji budu razumniji moći da nastavimo ove razgovore koje su u prethodnom periodu započeti. Kako je naveo, odgovornost za to snosi i Evropska unija, koja u stvari trebalo i da obezbijedi normalne uslove za ove razgovore, da se ne vode u uslovima ucjena, prijetnji i pritisaka za koje Evropska unija treba da bude garant. Istakao i da se predsjednik Srbije do večeras neće obraćati javnosti. Na pitanje da li se predsjednik Srbije plaši eventualno uhapšenja na Kosovu, Đurić odgovara da se ne plaši i da, ukoliko bude odlučio da ode na Kosovo, sigurno neće biti uhapšen. Đurić je pozvao građane na Kosovu i Metohiji da u što većem broju dođu i čuju predsjednika Vučića. Aleksandar Vučić jutro se sastao sa visokom predstavnicom Evropske unije Federico Mogherini, nakon čega se uputio nazad u Beograd. Dan uoči posjete predsjednika Srbije Kosovu, a poslije prijetnje iz Prištine koje su je dovele u pitanje, Kosovska Mitrovica je na nogama. Vučić je naredio vojsci, a zatim zatražio od policije Bezbjednostno-informativne agencije da prekinu svaku komunikaciju sa kosovskom policijom, KFOR-om i bilo kojim albanskim i međunarodnim predstavnicima koji djeluju na teritoriji Kosova povodom njegove posjete. On će večeras donijeti odluku o mogućem odlasku na Kosovo. Posjeta predsjednika Srbije je ranije najavljena za subotu i nedjelju, iznenada je dovedena u pitanje nakon informacija da Priština namjerava da ga spriječi da posjeti Gazivode. Kosovski ministar spoljnih poslova Bedžet Pacoli indirektno je danas potvrdio da Priština nije odobrila posjetu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića hidroelektrani Gazivode. Nemamo zahtjev sada, nije artikulisan. Zašto? Ako ga artikuliše, da li će moći da posjeti? Pa, nek artikuliše. Sigurno da nećemo biti tvrdoglavi. Mi znamo dobro gospodina Vučića i ako je posjeta dobre namjere, on je uvijek dobro došao, svako doba. Predsjednik samoproglašenog Kosova Hašim Tači je novinarima u Briselu uoči dijaloga Beograda i Prištine rekao da podržava sastanak Vučića sa predstavnicima Srba na Kosovu i Metohiji kako bi njima objasnili da nije potreban strah i panika.